Dobar dan, ponovo. Dragi prijatelji i prijateljice moje, evo da vidite šta je Nemanja Šarović doživio upravo na dan protesta. Kako su mu oteli telefon ispred policije. Policija je gledala, a kaže da nisu vidjeli, da su bili 2 metra, pa sad vidite kakva je istina od policije. To je jedna stvar. Druga stvar, Šarović je njih razotkrio dan prije, u petak ujutro, rano jutro, prije 6 sati, i taj će snimak da stavim. Kada je snimao traktore čovjek u Beogradu, preko Novog Beograda, gdje on stanuje i svuda idu traktori, neke voze kamioni sa prikolicama, tegljače, one, tako da on je pogledao kroz prozor, vidio, zanimalo čovjeka, nije mogao da spava, otišao, snimio to sve i došao u petak na suđenje kod Srđana Žunića. Kad je bio na suđenju i gore u hali bila je jedna žena, da li tužiteljka ili sudijnica, nemam pojma. On je bio, čim je suđenje kasnilo sat vremena, zatim je tražito izuzeće, tako da znate, već ste vidjeli kod mene i kod drugih da je pritvor produžen do 30 dana. Međutim, Šarović, kada je ožednio i više vidio je da suđenje, da se traži izuzeće sudije tužioca, izišao je napolje, kupio je flašicu radenske kisele vode, koju je stavio, držao kod sebe i sjeo je na jedno mjesto. Međutim, poslije pa nekih 15 minuta došla je policija i uhapsila ga. Božo Prelević je bio njegov advokat, zovno je advokata, advokat je došao, on je dao izjavu u 29. novembru i pušten. Sutradan ujutro pogledajte šta mu se događa. Evo sad uživo pa vidite. Evo vidite kad mu otima telefon. Evo stavlja ga u džep. Šarović opali ga, ja bi ga opalio šakom. I njega i onoga, i toga pandura. Kaže, mirno je prošao, veli, protest. On su, da proste ove žene koje će gledat kasnije to, oni su jedna kesa. Pa ne, njemu se ne smije uzeti podaci, znaju oni ko je on i šta je on. I odaklen je i sve on zna. I taj neće dobiti prijavu, a Vučić najavljuje i jučer i danas, evo malo prije, i Vučićević koji nije, njega kao premijera zvali su ovo ono, međutim, niti je on jest premijer, jer vlada neće da potvrdi njegovu ostavku. Gledali su, nisi vidio Nemanja, gledali su. I sve snimljeno. Nije u redu, nije u redu. Skini tu uniformu ako nećeš da radiš. Skini uniformu. Bravo, bravo prijatelju. Ne, snimajte još, ja nemam telefonu, nisam mogu šta god hoću, sačekajte samo ako možete da se završi. I snimite posle ovoga što mi je oteo telefon. Tu je ovaj što sad okreće, ovaj. Taj. Taj.
Pa daj mu liste i vodi ga. Vučić je rekao ko bilo kako sranje, da oprostite, zajebancije, bude pravio napadao ili bilo šta, da će biti hapšen na licu mjesta. Sad kaže da će te traktore plaćati neki možda nedužni ljudi koji su bili tu ili možda popeli se, stavili nogu na točak i sad će on morat da kupe traktor nekome. Pa jeste vi normalni? Pa vi tražite još veće sukobe koje imate. Šta ko stiže? Pa šta ti radiš? Šta ti radiš, čovjek me napuzeo mi telefon? Ko stiže? Na mene nemoj da obezbeđuješ, obezbeđi ovoga kriminalca i nasilnika. Što mu diraš ruku? Ne smije mu policajac dirat ruku. On nije njega ni tako, ni ga pipno pokazuje prema tamo. Evo vidite, i dođe, vrati se i ne da mu telefon ponovo i umjesto da ga hapsi, liste na ruke hapsi i sve. Oduzimanje, u stvari otimanje tuđe privatne imovine pred očima policije. Ovo stvarno i veli policija odradila posao. Sa djecom, studentima koji su